Povijest čovječanstva obilježena je padovima carstava i smrću kraljeva, no postoji jedna jedinstvena smrt koja nije označila kraj, već os na kojoj će se vrtjeti sudbina svijeta. Nije se dogodila u središtu Rima, već u prašnjavoj i buntovnoj provinciji. Tamo jedan čovjek nije pogubljen samo po zakonima ljudi, već konvergencijom božanskih i političkih sila. Raspeće Isusa iz Nazareta nije samo teološki događaj. To je povijesni trenutak gdje se apsolutna patnja susrela s vječnom svrhom. Da bismo razumjeli veličinu te žrtve, moramo se vratiti unatrag prije čavala, prema tišini koja je prethodila oluji, koja će zauvijek promijeniti vječnost. Scena kozmičke i političke napetosti. Da bismo shvatili Isusovu smrt, nije dovoljno gledati samo križ. Prvo moramo secirati svijet koji je taj križ izgradio. Pogubljenje na Golgoti nije bila spontana nesreća niti izolirana sudska pogreška, već neizbježan, gotovo matematički rezultat sudara tektonskih sila koje su se stoljećima stvarale u mediteranskom bazenu. Judeja u 3. desetljeću 1. stoljeća nije bila bukolična zemlja mirnih pastira i vedrog neba, kakvu nam je renesansna umjetnost pokušala prodati. Bila je geopolitički lonac pod pritiskom, otvorena i gnojna rana na istočnom boku Rimskog carstva, nestabilna regija u kojoj se radikalna monoteistička vjera frontalno sudarala s brutalnim i politeističkim pragmatizmom carskog stroja. Otkako su legije Pompeja Velikog oskvrnule svetinju nad svetinjama godine 63. prije Krista, ujahavši tamo gdje je samo veliki svećenik smio stupiti jedan put godišnje, gusta se sjena nadvila nad obećanom zemljom. Odnos između Rima i Jeruzalema nije bio odnos vladara i podanika, već tamničara i zatvorenika. Židovi nisu vidjeli Rimljane samo kao strane administratore ili poreznike, već kao živu teološku gnjusobu, kitime, iz mračnih proročanstava, a Rimljani su, za uzvrat, gledali na Židove s mješavinom fascinacije i odbojnosti. Za rimski opsjednut redom, inženjerstvom i vidljivim bogovima, Židovi su bili tvrdoglav narod, gotovo ateisti u odbijanju idola, opsjednuti nevidljivim bogom kojeg nisu mogli osvojiti, podmititi, niti shvatiti. Slavni Pax Romana nije bio mir harmonije, već mir pokornosti nametnut oštricom Gladiusa Hispana i stalnom prijetnjom raspeća, metode pogubljenja koju Rimljani nisu izmislili, ali su je usavršili industrijskom učinkovitošću, ne da bi oduzeli život, već da bi mučili, ponizili i izložili moć države nad ljudskim tijelom. U vrtlogu ove političke oluje nalazio se lik prefekta, Poncije Pilat. Popularna kultura i vjerska vjerovanja često ga prikazuju kao slabog birokrata, kako pere ruke, zbunjenog filozofa kojeg je povukla plima. Međutim, povijesni zapisi Flavija Josipa i Filona Aleksandrijskog oslikavaju nam sasvim drugu sliku, mnogo tamniju, realističniju i zastrašujuću. Pilat nije bio blag čovjek. Bio je vojni veteran, otvrdnuli rimski vitez, ciničan i sklon proračunatoj okrutnosti. Njegov mandat u Judeji bio je okaljan incidentima administrativne brutalnosti. Znamo da je pod okriljem noći u Jeruzalem unio stjegove slikom cara, izazivajući gotovo masovni ustanak u kojem su tisuće Židova ponudile svoje vratove mačevima njegovih vojnika prije nego što bi tolerirale idolopoklonstvo. Znamo da je koristio sveti novac korban za izgradnju akvadukta, a kada je narod prosvjedovao, poslao je vojnike prerušene u civile s toljagama ispod tunika da toljagaju svjetinu. Pilat je vladao strahom, ali ne strahom od svojih podanika, već od gnjeva Rima. Njegov politički zaštitnik u Rimu, moćni Sejan, gubio je utjecaj ili je već pao, a car Tiberije, povučen na otok Capri, vladao je sa sve većom sifilitičnom paranojom. Svaka vijest o nemirima u provincijama, svaki neuspjeh u naplati mogao je značiti kraj političke karijere prefekta, progonstvo u Galiju. Pilat je svaki dan hodao po rubu političke oštrice, a Isus iz Nazareta postaće kamen koji mu prijeti da se spotakne. S druge strane, u suprotnom kutu ringa bio je Sinedrij, predvođen Josipom Kajfom. Veliki svećenik nije bio mistik s glavom u oblacima. Bio je saducejski aristokrat, hladnokrvni pragmatični političar koji je morao pregovarati o fizičkom opstanku svoje nacije pred rimskim divom. Kajfa je bolje od ikoga razumio hladnu matematiku moći. Njegova poznata fraza
bolje je za nas da jedan čovjek umre za narod nego da propadne cijeli narod, nije religijsko proročanstvo u njegovim ustima, već utilitaristički proračun. Jeruzalemski hram, kojim je Kajfa upravljao, nije bio samo crkva, bio je središnja banka Judeje, vrhovni sud, srce nacionalnog identiteta i posljednja utvrda židovske autonomije. Generirao je milijune u današnjoj valuti putem trgovine žrtvenim životinjama i mjenjačnice. Isus iz Nazareta, svojim svečanim ulaskom u Jeruzalem i nasilnim čišćenjem hramskih trgovaca, prevrćući stolove i zaustavljajući financijski tok bićem odužeta, nije samo propovijedao teologiju, napadao je ekonomsku vodenu liniju i politički autoritet svećeničke elite. Za čuvare reda, njegovo uklanjanje nije bio zločin iz strasti, već stroga državna nužda kako bi se izbjegla rimska intervencija koja bi uništila hram. Posljednja večera, obred radikalne tranzicije. Narativ se vrtoglavo ubrzava u oči paše 14. dana Nisana. Jeruzalem je bio pretrpan do točke logističkog kolapsa. Stanovništvo grada, koje je inače brojilo oko 50.000 stanovnika, utrostručilo se ili učetverostručilo s hodočasnicima pristiglim iz svih krajeva Mediterana, od Cirene do Rima, od Babilona do Egipta, kako bi proslavili oslobođenje od ropstva. Zrak u gradu bio je gust, ispunjen mirisom dima drva, začina, ljudskog znoja i, iznad svega, metalnim mirisom krvi tisuća janjaca, koji su tog istog poslijepodneva bili zaklani u hramu u žrtvenom lancu montaže. Ali u gornjoj sobi gornjeg grada, daleko od vreve i uličnih pjesama, odvijala se mnogo intimnija, napeta i sumornija ceremonija, koja će redefinirati sam koncept žrtve za ljudsku vrstu. Sinoptička evanđelja opisuju posljednju večeru ne kao jednostavan sentimentalan oproštaj, već kao temeljni čin, liturgijski potres. Kada je Isus uzeo beskvasni kruh i čašu vina, njegove riječi morale su zvučati kao tiha i zbunjujuća grmljavina u umovima njegovih učenika, grubih ljudi, ribara i bivših poreznika, koji su u dubini duše još uvijek očekivali zemaljsko kraljevstvo gdje bi Rimljane protjerali mačevima. Ovo je moje tijelo, ovo je moja krv novog saveza. Treba shvatiti težinu ovoga. Tijekom 1500 godina krv životinja bila je jedino sredstvo pomirenja, stalni i vizualni podsjetnik na nepremostivu udaljenost između apsolutne svetosti Boga i moralne nesavršenosti čovjeka. Milijuni litara životinjske krvi tekli su oltarima, ali Isus je u tom trenutku izjavljivao da se sustav sjena, stari religijski aparat, približava svom operativnom kraju. On sam će biti janje. Bio je, s punom sviješću i voljom, potpisnik vlastite presude i pretvarao ju je u vječni savez. Nije bio vučen prema kraju, orkestrirao ga je kao liturgiju. Ivan, ljubljeni učenik, u svom izvještaju dodaje dimenziju radikalne poniznosti koja je u nasilnom kontrastu s ljudskom ambicijom. Pranje nogu. U orijentalnom društvu, gdje je hijerarhija bila sve, gdje su prašina i gnoj s puteva prekrivali dostojanstvo putnika, učitelj je skinuo svoj plašt, opasao se ručnikom i preuzeo oblik nežidovskog roba. Zvuk vode koja je padala u umivaonik morao je biti zaglušujući u neugodnoj tišini sobe, ali ljepota trenutka bila je umrljana opipljivom tamom prisutnom u sobi. Sjena s imenom Juda Iškariotski. Judin lik fascinirao je i užasavao psihologiju i teologiju tijekom 2000 ljeća. Što navodi čovjeka da proda svog mentora, svog prijatelja, svog Boga? Je li to bila samo pohlepa? Je li to bilo političko razočaranje Zelota kada je vidio da Isus ne započinje sveti rat protiv Rima? Najtragičnija teorija sugerira da je Juda pokušavao prisiliti Isusa, stavljajući ga u nemoguću situaciju kako bi ga natjerao da manifestira svoju božansku moć i uništi neprijatelje. Bez obzira na motiv, cijena je uvredljiva. 30 komada srebra. U starom zakonu izlaska to je bila naknada propisana za roba slučajno usmrćenog volom. Poruka velikih svećenika pri određivanju te cijene bila je jasna i poražavajuća. Za njih Mesija Izraela nije vrijedio više od roba za bacanje, administrativne nezgode. Kada je Juda izašao iz sobe nakon što je primio zalogaj, Ivanovo evanđelje dodaje jeziv detalj, čisto kinematografski u svojoj kratkoći. I bila je noć.
Nije se odnosilo samo na odsutnost sunčevih fotona. Bila je to noć ljudske duše. Svjetlost svijeta samo što nije bila ugašena izdajom jednog od njegovih. Isus, znajući sa nadnaravnom preciznošću da je izdajnik pokrenuo nepovratne kotače njegovog uhićenja, nije pobjegao. Zapjevao je himnu i dobrovoljno krenuo prema vanjskoj tami. Getsemani, fiziološka bitka i apsolutni užas. Ako je posljednja večera bila teološka i mentalna priprema, Getsemanski vrt bio je fizički, emocionalni i biološki kolaps. Smješten u podnožju Maslinske gore preko potoka Cedrona, ovaj vrt za prešanje ulja postao je pozornica agonije koju je moderna medicinska znanost analizirala s kliničkim čuđenjem. Ovdje se Isusova ljudska narav očituje sirovošću koja prkosi svakoj romantičnoj ili slikovnoj idealizaciji. Tekstovi opisuju da je njegova tjeskoba bila tolika da mu je znoj bio poput velikih kapi krvi koje su padale na zemlju. Stoljećima su tijekom prosvjetiteljstva i uspona racionalizma kritičari ovo odbacivali kao pobožnu legendu ili literarnu hiperbolu. Međutim, suvremena forenzička medicina i dermatologija prepoznaju ovaj fenomen kao hematidrozu ili hemohidrozu. To je iznimno rijetko kliničko stanje, dokumentirano u medicinskoj povijesti samo pod nepodnošljivim razinama fizičkog ili psihološkog stresa. Što se događa fiziološki? Jaka anksioznost uzrokuje da mozak maksimalno aktivira simpatički živčani sustav, preplavljujući tijelo kemikalijama poput adrenalina i kortizola u masivnim i toksičnim količinama. To uzrokuje ekstremnu vazokonstrikciju, nakon čega slijedi brza vazodilatacija koja lomi fine kapilare koje hrane znojne žlijezde. Krv se filtrira, miješa sa znojem i izbija kroz pore kože. To nam otkriva poražavajuću istinu o Isusovom stanju u tom trenutku. Nije hodao prema svom pogubljenju sa stoičkom ravnodušnošću grčkog filozofa poput Sokrata, niti s nepovezanim transu vjerskog fanatika. Bio je prestravljen. Njegovo tijelo, njegova sisavačka biologija, reagirala je na neposredni užas staničnim odbacivanjem. Koža, sada osjetljiva i izuzetno krhka zbog ovog stanja, postala bi mnogo podložnija, gotovo sirova, boli udaraca koji će uslijediti. U samoći tih drevnih maslina, čije su uvijene korijene činile se da oponašaju njegovu unutarnju bol, Isus se suočio s konačnim iskušenjem, jačim od onog u pustinji, iskušenjem bijega. Mogao je pobjeći u judejsku pustinju u roku od nekoliko minuta. Poznavao je teren, bila je noć. Mogao je nestati. Njegova molitva, Oče, ako je moguće, neka me mimoiđe ova čaša, možda je najiskrenija izjava u ljudskoj povijesti. Čaša u proročkoj tradiciji Starog Zavjeta nije bila doslovno piće, simbolizirala je božanski gnjev nakupljen protiv zla. Isus se nije bojao samo fizičke torture Rimljana, metala i kosti, bojao se duhovnog sloma, apsolutne izolacije od nošenja toksične tame svijeta, jednog odvajanja od svog oca koje nikada nije iskusio. Ali kozmička pobjeda nije izvojevana kada je uskrsnuo, pa čak ni na križu, već tamo, na vlažnoj zemlji, kada je šapnuo među dahtanjem: ali neka ne bude moja volja, nego tvoja. Bio je to vrhunski trijumf svjesne volje nad biološkim instinktom za samoodržanjem. Uhićenje, izdaja i nasilje. Napeta i nadnaravna smirenost vrta bila je nasilno prekinuta. Tišinu je razderao zvuk čizama, sudar metala i narančasti, pucketavi sjaj baklji koje su vijugale uzdižući se iz doline. Nije došlo samo nekoliko redara. Tekstovi i povijesni kontekst sugeriraju znatnu snagu, jednu kohortu zajedno s hramskom stražom, svi naoružani mačevima i toljagama, vođeni džudom. Disproporcija je bila apsurdna, vojska da uhiti nenaoružanog tesara. Vizualni kontrast morao je biti šokantan. Spokoj Svetog vrta narušen je grubom silom države i institucionalizirane religije. Izdaja je izvršena jednim činom izopačene intimnosti od koje se ledi krv. U kulturi Bliskog istoka poljubac nije trivijalan. To je sveti pozdrav poštovanja, jednakosti i bratstva između rabina i učenika. Juda je uzeo ovaj vrhovni simbol ljubavi i povjerenja i pretvorio ga u jedno oružje, jedan taktički alat za signalizaciju kako bi identificirao svoj plijen u tami maslina.
Zdravo, učitelju, rekao je i poljubio ga usrdno. Isusov odgovor, zar jednim poljupcem izdaješ sina čovječega, nije bio jedan krik gnjeva, već jedno pitanje ispunjeno jednom dubokom, nesagledivom tugom koja je sjekla više od bilo kojeg čeličnog mača. Kaos je kratko izbio. Petar, impulzivan, odan ali očajan, izvukao je jedan kratak mač i zadao jedan nespretan, ali smrtonosan udarac, odsjekavši uho Malku, osobnom sluzi velikog svećenika. Krv je poprskala. Ovaj je trenutak ključan za razumijevanje Isusove naravi. Usred smrtne opasnosti, s izbačenim adrenalinom, aktiviranim sustavom prijetnje i smrću koja mu je disala za vratom, Isus je zaustavio eskalaciju nasilja. Vrati svoj mač na njegovo mjesto, jer svi koji se mača late, od mača će poginuti. I u jednom posljednjem činu milosrđa, prije nego što su mu ruke vezane grubim užetom, dotaknuo je ranu svog neprijatelja i ozdravio ga. Čak i na rubu ponora odbio je postati ratoborni i nasilni mesija kojeg su njegovi prijatelji očekivali. Ali suosjećanje nije bilo uzajamno. Učenike, one koji su satima prije prisegli na odanost do kraja i pili iz njegove čaše, proždirala je instinktivna panika. Strah je zarazan. Pobjegli su među sjenama maslina, izgubivši se u noći, ostavljajući svog učitelja potpuno samog. Isus je vezan kao jedna opasna životinja, premlačen i vučen natrag u grad, ne kao jedan poštovani rabin, već kao jedan kriminalac najgore vrste. Spuštanje s Maslinske gore prema dolini Cedrona i strmo uspinjanje prema Jeruzalemu označili su početak njegove fizičke Via Dolorosa, mnogo prije nošenja križa. Suđenje pred Sinedrijem, noćna nezakonitost. Ono što je uslijedilo u mrtvim satima zore bila je jedna sprdnja židovskom pravosuđu. Jedna pravna farsa osmišljena s jednom svrhom, brzim uklanjanjem prije nego što se narod probudi. Isus je prvo doveden pred Anu, bivšeg velikog svećenika i pravog kuma moći u Jeruzalemu. Ana je bio jedan lukavi patrijarh, neizmjerno bogat, koji je kontrolirao konce hrama i trgovinu žrtvama. Bilo je to jedno preliminarno, nezakonito i prisilno ispitivanje, namijenjeno pronalaženju pukotina u njegovoj obrani prije formalnog suđenja. Nakon toga prebačen je preko hladnih kamenih dvorišta u Kajfinu kuću, gdje se Sinedrij, vijeće 71 starješine, hitno sastao, što je bilo nečuveno. Prema rabinskom zakonu i tradiciji Mišne, jedno kapitalno suđenje imalo je stroga pravila osmišljena za zaštitu optuženika. Nije se moglo održati noću, nije se moglo održati tijekom jednog blagdana, presuda se nije mogla donijeti istog dana suđenja, a optuženi nije mogao biti osuđen samo na temelju vlastitog priznanja. Te noći, potaknuti strahom i mržnjom, suci Izraela prekršili su svako od svojih vlastitih svetih pravila. Suđenje je bilo jedan kaos skupljenih lažnih svjedočanstava koja su proturječila jedna drugima. Ovaj je rekao da će srušiti hram, mucali su. Frustracija je rasla među vođama. Isus, izudaran i vezan, ostao je u jednoj zbunjujućoj tišini, gotovo stvarnoj. Nije se branio, nije argumentirao legalizme, nije molio za milost. Njegova tišina bila je jedno polirano ogledalo u kojem se odražavala moralna korupcija njegovih sudaca. Konačno, Kajfa, iznerviran i trebajući jednu jasnu ispovijed kako bi opravdao osudu pred narodom i pred sobom, ustade i postavi konačno pitanje, zaklinjući ga živim Bogom: jesi li ti Krist, sin blagoslovljenoga? Isusov odgovor zapečatio je njegovu sudbinu i podijelio vjersku povijest na dva dijela. Ja jesam, odgovorio je, koristeći ego eimi, jednu aluziju na božansko ime otkriveno Mojsiju, i dodao Danijelovo proročanstvo: i vidjet ćete Sina čovječega, gdje sjedi s desna sile Božje i dolazi na oblacima nebeskim. Bila je to jedna neupitna, izravna i apsolutna izjava božanstvenosti. Kajfa razdrije svoje haljine, jednu obveznu teatralnu gestu užasa pred blasfemijom, ali i jedan skriveni znak unutarnjeg političkog trijumfa. Već ga je imao. Pohulio je? Što nam još trebaju svjedoci? Sud ga je jednoglasno osudio. Ali postojala je jedna nepremostiva tehnička prepreka. Pod rimskom okupacijom Sinedrij je izgubio ius gladi, pravo na izvršenje smrtne kazne. Mogli su izopćiti, bičevati, ali nisu mogli legalno primijeniti smrtnu kaznu.
Da bi vidjeli Isusa pokopanog, morali bi uvjeriti Rim da ovaj seoski propovjednik nije samo jedan židovski heretik, već jedna politička prijetnja za cara. Noć je završila prvim ciklusom neobuzdanog fizičkog zlostavljanja. Hramski čuvari, videći Isusa osuđenog i nezaštićenog, više ga nisu vidjeli kao jednog čovjeka. Dali su oduška svom nagomilanom sadizmu. Pljuvali su ga u lice, prekrivajući ga nečistoćom. Zavezali su mu oči i započeli jednu okrutnu igru slijepe koke, udarajući ga šakama i rugajući se njegovom proročanstvu. Proreci nam, Kriste, tko te udario? Dostojanstvo čovjeka bilo je sustavno rastavljeno. Lice koje je, prema kršćanskoj vjeri, kontempliralo vječnu slavu prije utemeljenja svijeta, sada je bilo natečeno, izubijano i prekriveno pljuvačkom i krvlju. Sunce je počelo izlaziti nad jeruzalemskim brežuljcima, kupajući hram u zlatnoj svjetlosti. Stigao je Veliki petak. Vjerski stroj odradio je svoj prljavi dio. Sada Isus je morao biti predan birokratskom čudovištu Rima. Dok se grad budio da proslavi slobodu paše i žrtvuje svoje janjce, jedini istinski slobodan čovjek bio je okovan, čekajući da bude odveden pred Pilata kako bi se suočio s konačnom presudom svijeta. Pretori, sudar dva svijeta. Kada je sunce toga petka izašlo nad Jeruzalemom, nije obasjalo običan dan, već pozornicu najsloženije i najslojevitije nepravde u pravnoj povijesti. Često mislimo o pravdi kao o jednom slijepom i pravednom idealu, predstavljenom vagom, ali u drevnom svijetu zakon je bio jednostavno jedan alat moći, jedno proširenje volje najjačega. Ono što se spremalo dogoditi u guvernerovoj palači nije bilo jedno pošteno suđenje. Bila je to jedna politička transakcija na visokoj razini. Nevinost jednog čovjeka postala je valuta za kupnju stabilnosti jedne provincije. Isus iz Nazareta preživio je izdaju svog bliskog prijatelja i visceralnu mržnju svoje religije, ali sada se morao suočiti s nečim mnogo hladnijim, bezličnijim i smrtonosnijim, učinkovitom birokracijom Rimskog carstva. Ovdje na kamenom pločniku Pretorija hebrejska teologija nasilno će se sukobiti s latinskim pragmatizmom. Bilo je rano, vjerojatno oko 6 sati ujutro, kada je procesija Sinedrija, vukući jednog izmučenog Isusa, stigla do vrata tvrđave Antonije, službene rezidencije Poncija Pilata kada je bio u Jeruzalemu. Ovdje se događa prvi apsurdni kulturni sukob. Židovski vođe, isti oni koji su dovodili jednog čovjeka na pogubljenje, odbili su ući u pogansko područje. Prema Ivanovu evanđelju, ulazak u kuću jednog nežidova učinio bi ih ritualno nečistima da jedu pašhalnu večeru te noći. Ironija je poražavajuća i gotovo komična. Bili su spremni počiniti jedan sudski zločin lažnim svjedočenjem, ali ne i stati na strano tlo iz straha od ritualnog prljanja. Prioritet su davali obrednoj čistoći nad moralnom čistoćom. Pilatu, predstavniku najmoćnijeg čovjeka na zemlji, caru Tiberiju, bilo je neugodno da izađe u dvorište da ih sasluša. Taj detalj nije nevažan. On postavlja ton iritacije cijele interakcije. Pilat je mrzio Jeruzalem, mrzio je njihova praznovjerja i mrzio je što ga bude da bi rješavao vjerske sporove. Kada je s prezirom upitao koju optužbu iznosite protiv ovoga čovjeka, očekivao je jednu konkretnu rimsku pravnu optužbu: ubojstvo, pljačku, utaju poreza. Sinedri je savršeno dobro znao da optužba za bogohuljenje ne znači ništa za jednog politeističkog Rimljana koji je obožavao jedan panteon bogova i jednog pobožanstvenog cara. Da su Pilatu rekli da Isus misli da je Bog, Pilat bi se nasmijao ili ih izbacio nogom. Zato su s jednom đavolskom lukavošću promijenili narativ. Vjerska se optužba metamorfozirala u jednu smrtonosnu političku optužbu, osmišljenu posebno za aktiviranje alarma rimske nacionalne sigurnosti. Našli smo ovoga čovjeka da zavodi narod i zabranjuje davanje danka caru, govoreći da je on sam Krist, jedan kralj. Riječ kralj bila je nuklearni okidač. U rimskom leksiku rex je bila jedna opasna riječ opterećena poviješću građanskih ratova. Samo je Cezar bio apsolutni suveren, dominus. Svako drugo polaganje prava na kraljevstvo bez izričitog dopuštenja senata bilo je, strogo po definiciji, crimen laesae majestatis, veleizdaja kažnjiva smrtnom kaznom.
Pilat, koji je do tog trenutka prezrivo gledao na tu stvar kao na jednu svađu rabina, sada je morao djelovati. Carski stroj se aktivirao. Nije mogao ignorirati jednog potencijalnog Cezarova suparnika, a da ne stavi vlastitu glavu na kocku. Ispitivanje, filozofija nasuprot maču. Pilat je uveo Isusa u pretori, daleko od bučne gomile, u svježu i sjenovitu intimnost dvorane za saslušanja. Ovdje se događa jedan od najfascinantnijih i najčudnijih dijaloga u univerzalnoj povijesti. Jedan rimski guverner, omotan grimizom svoje službe, okružen vojnim oznakama, s moći života i smrti u jednom pucnju prstima, nasuprot jednom galilejskom tesaru, pretučenom prljavom natečenog lica i vezanih ruku. "Jesi li ti kralj Židova?" upitao je Pilat. Njegov ton vjerojatno je oscilirao između nevjerice i znatiželje. Nije tražio teologiju, tražio je pobunu, tražio je vojske, skrovišta oružja, mape zavjera, pobunjeničke fondove. Gledao je Isusa i nije vidio jednog ratnika, vidio je jednu ruševinu. Isusov odgovor razoružao je Pilatovu binarnu političku logiku. "Moje kraljevstvo nije od ovoga svijeta. Da je moje kraljevstvo od ovoga svijeta, moje bi se sluge borile da ne budem predan. Ali moje kraljevstvo nije odavde." Po prvi put u svojoj karijeri Pilat se suočio s nečim što nije mogao klasificirati u svojim mentalnim arhivama. Bio je naviknut na suočavanje s nasilnim pobunjenicima, vjerskim fanaticima, ubojicama i lopovima. Razumio je pohlepu, ambiciju, nasilje. Ali ovaj čovjek nije želio prijestolje Judeje, nije htio protjerati legije. Govorio je o jednom kraljevstvu istine. Pilat, jedan čovjek odgojen u rimskom filozofskom skepticizmu, odgovorio je poznatom rečenicom koja je odjeknula kroz stoljeća kao himna moralnog relativizma, što je istina. Za jednog pragmatičnog rimskog političara istina nije bila jedan apstraktni koncept. Istina je bila ono što je diktirao najjači, ono što je služilo carstvu, ono što je bilo prikladno. Ne nalazeći vojnu prijetnju, videći da je ovaj čovjek jedan bezopasni filozof, a ne jedan vođa, Pilat je došao do svog prvog čvrstog pravnog zaključka i objavio ga mnoštvu: "Nikakvu krivnju ne nalazim na njemu." Herodesov interludi, tišina Božja. Očajnički tražeći jedan diplomatski izlaz, kako ne bi osudio jednog nevinog niti razbjesnio Sinedri, Pilat je otkrio jednu geografsku tehničku pojedinost. Isus je bio Galilejac. To ga je automatski stavilo pod jurisdikciju Heroda Antipe, tetrarka Galileje, koji je prikladno bio u Jeruzalemu zbog blagdana. Pilat je poslao Isusa Herodu, prebacujući političku odgovornost na drugoga. Herod Antipa bio je jedan lik radikalno različit od Pilata. Neozbiljan, praznovjeran, hedonist i moralno korumpiran. Bio je čovjek koji je obezglavio Ivana Krstitelja, Isusova rođaka, usred jedne pijane zabave zbog hira jedne plesačice. Vidjevši Isusa, obradovao se, ali ne zbog samilosti niti duhovnog interesa, već zbog morbidne znatiželje. Čuo je za čuda. Očekivao je da će vidjeti jedan trik, jedno čudo uživo za svoju osobnu zabavu, kao netko tko gleda jednog iluzionista na dvoru. Herod je bombardirao Isusa pitanjima. Svećenici i pismoznanci koji su pratili procesiju optuživali su ga vičući žestinom. Ali Isus je učinio nešto izvanredno, nešto što zahtijeva jednu titaničku unutarnju snagu. Nije rekao apsolutno ništa, ni jednu jedinu riječ. Pred Pilatom je govorio, jer je Pilat, iako ciničan, nastojao razumjeti činjenice. Pred Herodom, koji je tražio samo spektakl i ruglo, Isus je zadržao jednu apsolutnu i gromoglasnu tišinu. Ta je tišina bila jedna božanska presuda protiv kralja lutke. Bio je to jedan potpuni prezir njegove moralne vlasti. Herod, ponižen nedostatkom odgovora i osjećajući se ignoriranim od strane ovog otrcanog zatvorenika, prezreo je Isusa. Zajedno sa svojim vojnicima obukli su ga u jednu sjajnu odjeću, rugajući se njegovom navodnom kraljevstvu, i vratili ga Pilatu. Situacija je ponovno bila u rimskim rukama. Baraba, plebiscit zla. Pilat, frustriran povratkom zatvorenika, pokušao je jedan posljednji majstorski politički manevar, apelirajući izravno na narod kako bi zaobišao svećenike.
Koristio je običaj pashalnog amnestije, gdje je guverner oslobađao jednog zatvorenika po popularnom izboru. Ponudio je narodu jedan binarni, dramatičan i jasan izbor. Isusa iz Nazareta, učitelja iscijelitelja, ili Isusa Barabu. Lik Barabe je ključan i često pogrešno shvaćen. Evanđelja ga opisuju kao jednog razbojnika, ali taj je izraz bio onaj koji su Rimljani koristili za gerilske revolucionare i teroriste. Baraba nije bio jedan običan džeparoš, bio je jedan poznati pobunjenik, jedan vođa otpora koji je počinio ubojstvo tijekom jedne nedavne pobune u gradu. U jednom ironičnom smislu, Baraba je bio upravo Mesija kojeg je narod želio, jedan nasilni borac koji je eliminirao Rimljane. Isus iz Nazareta bio je Mesija kojeg su trebali, ali kojeg nisu željeli. Jedan duhovni spasitelj koji je govorio o ljubavi prema neprijateljima. Mnoštvo, vješto manipulirano od strane velikih svećenika koji su se kretali među ljudima šapućući slogane, izvikivalo je svoju presudu. Bio je to prvi demokratski izbor zabilježen u povijesti kršćanstva, a čovječanstvo je izabralo ubojicu. Pusti nam Barabu. Pilat, stjeran u kut i vidljivo uznemiren, upita: što ću onda učiniti s Isusom, zvanim Krist? Odgovor je bio jedan unisoni, primitivni i zastrašujući urlik koji još uvijek odjekuje u zapadnoj svijesti: raspni ga. Pilat, želeći umiriti krvožednu rulju bez nužnog okončanja Isusova života, ili možda naivno se nadajući da će jedna manja, ali brutalna kazna biti dovoljna da ih zadovolji, naredio je bičevanje. Kaznit ću ga dakle i pustiti ga. Ovdje priča prestaje biti jedna pravna drama i ulazi u svoje najmračnije, najkrvavije i fiziološki najužasnije poglavlje. Bičevanje, anatomija mučenja. Imperativ je zaustaviti se ovdje i secirati užas. Često u drevnim tekstovima čitamo frazu "i nakon što ga izbičovaše" i brzo preokrenemo stranicu. Ali da bismo razumjeli cijenu žrtve, moramo razumjeti biologiju flagruma. Rimsko bičevanje nije bila jedna jednostavna korektivna tjelesna kazna, bio je to jedan polunačin smrti, jedan postupak izračunat da ostavi žrtvu na rubu sistemskog kolapsa, a da je ne dokrajči još. Za razliku od židovskog zakona, koji je iz milosti ograničavao udarce na 40-1, rimski zakon nije imao ograničenja. Krvnici, zvani likstores, zaustavljali su se samo kada bi zaduženi centurion vidio da zatvorenik ulazi u neposredni zastoj srca ili kada bi se umorili. Isus je bio razodjeven, a ruke su mu bile visoko vezane za jedan niski stup ili motku, prisiljavajući mu leđa da se saviju i zategnu kožu preko prsnog koša. Korišteni instrument bio je zloglasni flagrum taxilatum. Sastojao se od jedne kratke drvene drške iz koje je izlazilo nekoliko isprepletenih kožnih traka. Ali istinska zloća dizajna ležala je u vrhovima. Na krajeve su bile vezane olovne kugle i oštri komadi ovčje kosti ili metalne kuke. Slijed traume bio je razarajući. Početni udar. Olovne kugle udarale su kožu, uzrokujući duboke modrice i neposredne hematome. Kapilare ispod epidermisa pucale su, stvarajući potkožne džepove krvi. Rez, povlačenjem biča unatrag jednim stručnim pokretom zapešća, kosti i metalne kuke zabijale su se u natečenu kožu i parale je. Prvi udarci prerezali su epidermis i dermis. Produbljivanje. Kako se ritmično mučenje nastavljalo, bič je dosezao potkožno i mišićno tkivo. Mišići leđa, ramena i nogu počeli su se trgati. Anatomski užas. Forenzički liječnici koji su proučavali torinsko platno i povijesne izvještaje zaključuju da bi kontinuirano bičevanje pretvorilo Isusova leđa u jednu neprepoznatljivu masu krvarećeg tkiva, izlažući moguće rebra i dio kralježnice. Fiziološki učinak na Isusa bio je trenutan i katastrofalan. Ušao je u jedno rano stanje hipovolemijskog šoka. Njegovo je tijelo izgubilo jednu masivnu količinu krvi i intersticijalnih tekućina. Njegovo je srce počelo mahnito pumpati kako bi pokušalo preostalu malu količinu krvi dopremiti do mozga i vitalnih organa. Njegov krvni tlak naglo je pao. Bubrezi su mu prestali filtrirati urin kako bi sačuvali tekućine. Jedna intenzivna i očajna žeđ, klasični znak šoka, počela ga je izjedati. Bičevanje nije tražilo samo izazivanje boli, tražilo je dehumanizaciju.
Pretvaralo je jednog dostojanstvenog čovjeka u jedan komad drhtavog mesa. I Isus je to podnio, upijajući gnjev jednog carstva u vlastitu kožu, vjerojatno na rubu nesvijesti. Kruna i plašt, parodija kraljevstva. Ako je bičevanje uništilo njegovu fizičku strukturu, ono što je uslijedilo bio je namjeran pokušaj uništenja njegova uma i psihološkog identiteta. Isus je odveden u unutarnje dvorište pretorija gdje se okupila cijela kohorta. Bili su dosadni, puni adrenalina i u ovom židovskom kralju vidjeli su priliku za sadističku zabavu. Ovdje se događa rugajuće krunjenje, jedna sotonska inverzija carske ceremonije. Plašt. Prebacili su preko njega skrletnu ili purpurnu klamidu, vjerojatno stari i prljavi ogrtač nekog časnika. Gruba vunena tkanina morala se trenutno zalijepiti za otvorene i zgrušane rane na njegovim leđima. Kao netko tko čupa suhi zavoj s opekline, svaki put kad bi mu pomaknuli plašt, rane bi ponovno prokrvarile, obnavljajući oštru bol. Kruna. Europska ikonografija često slika uredan i gotovo elegantan prsten od trnja. Ali botanička istraživanja regije Jeruzalema sugeriraju da su koristili grane Ziziphus spina Christi, pustinskog grma s dugim, krutim i tvrdim bodljama poput čeličnih čavala. Nije bio jedan nježan prsten, već jedna kaciga ili kapa od isprepletenih grana koja mu je udarcima smrskana na glavu. Vlasište je jedna od najvaskulariziranijih zona ljudskog tijela. Bodlje su probile kožu, dosežući periost lubanje, uzrokujući obilno krvarenje koje mu je kupalo lice, djelomično ga oslijepivši krvlju. Žezlo. Stavili su mu trsku u desnu ruku kao kraljevsko žezlo. Zatim su mu je uzeli da bi ga njome udarali po glavi, zabijajući trnje još dublje u trigeminalne živce. Zdravo, kralju Židova! Smijeh stotina muškaraca odjekivao je dvorištem. Pljuvanje, šamari, rugajuća klečanja. Kralj svemira bio je tretiran kao klaun jednog makabričnog cirkusa. Ecce homo, konačna presuda. Pilat, možda naivno misleći da će vizija ovog slomljenog čovjeka smiriti žeđ za krvlju gomile i izazvati sažaljenje, ponovno je izveo Isusa na kameni balkon. Evo čovjeka. Slika je morala biti stravična. Ljudsko biće koje jedva stoji, prekriveno krvlju od glave do pete, okrunjeno trnjem, vidno drhti od hladnoće traumatskog šoka. Pilat se pozivao na ljudsko strulje, ali podcijenio je teološku mržnju. Raspni ga! Raspni ga! Suočeni s Pilatovim oklijevanjem, vjerski vođe odigrali su svoju posljednju kartu, konačnu političku kartu, šah-mat. Ako ovoga pustiš, nisi prijatelj Cezarov. Tko god se pravi kraljem, suprotstavlja se Cezaru. Pilat je osjetio hladan strah za vlastiti život. Fraza prijatelj Cezarov bila je jedan službeni počasni naslov. Izgubiti ga značilo je propast. Ako bi ga prijavili Rimu zbog zaštite rivala cara, bio je gotov. U tom trenutku istina, pravda i nevinost prestali su biti važni. Pilat je zatražio vodu, oprao je ruke pred narodom, jedan židovski ritual koji je sarkastično usvojio da bi se oslobodio krivnje. Ja sam nevin od krvi ovoga pravednika, na vama je. A narod je odgovorio kolektivnom presudom koja će progoniti njihovu naciju stoljećima u zapadnoj povijesti. Njegova krv neka padne na nas i na djecu našu. Pilat je oslobodio Barabu i predao je Isusa njihovoj volji. Službena presuda bila je izrečena. Ibis ad crucem. Via dolorosa, teret čovječanstva. Tradicija naziva ovaj put križni put, ali za Rimljane je to bio jednostavno standardni postupak javnog ponižavanja. Osuđenik je morao nositi vlastiti križ do mjesta pogubljenja. Međutim, povijesni dokazi ispravljaju popularnu sliku. Isus nije nosio cijeli križ, već patibulum, vodoravnu prečku od drveta koja je težila između 35 i 50 kilograma. Za jednog zdravog i dobro hranjenog čovjeka 40 kilograma je teško, ali podnošljivo opterećenje. Za jednog čovjeka u stanju teškog hipovolemijskog šoka, s leđima rascijepkanim do mišića i bez spavanja, jela ili pijenja vode u gotovo 24 sata, to je bila konačna presuda prije samog pogubljenja. Svaki korak bila je jedna nemoguća pobjeda volje nad biološkim kolapsom.
Težina grubog drveta na otvorenim ranama ramena uzrokovala je razdiruću bol, pritiskajući oštećene živce i ponovno otvarajući krvarenja. Kolaps je bio neizbježan. Isus je pao. Nije bilo jedne spoticanja. Tijelo se predalo gravitaciji i nedostatku kisika. Budući da su mu ruke bile vezane za gredu preko ramena, nije mogao ublažiti pad. Njegovo lice udarilo je o prljavo kamenje Jeruzalema. Rimski vojnici, bojeći se da zatvorenik ne umre prije dolaska na mjesto spektakla, donijeli su jednu pragmatičnu odluku. Uhvatili su jednog prolaznika koji je dolazio s polja, Šimuna Cirenca. Šimun je jedan fascinantan lik, nije bio jedan dobrovoljac. Bio je jedan čovjek prisiljen carskim mačem, vjerojatno jedan Židov iz dijaspore koji je cijeli svoj život štedio za tu pašu. U jednom trenutku njegovo sveto hodočašće pretvorilo se u jednu noćnu moru krvi i kontakta s jednim nečistim kriminalcem. Ali ovdje leži jedna duboka paradoks. Čovjek koji nije želio imati ništa s križem na kraju je bio jedino ljudsko biće koje je fizički pomoglo Bogu da nosi teret svijeta. Bio je to prvi čin pravog učeništva, uzeti križ. Golgota, kazalište smrti. Procesija je napustila gradske zidine prelazeći vrtna vrata prema jednom napuštenom vapnenačkom brežuljku, starom kamenolomu poznatom na aramejskom kao Golgota, a na latinskom kao Kalvarija, mjesto lubanje. Lokacija nije bila slučajna. Rim je razapinjao blizu glavnih cesta kako bi maksimizirao terorističko oglašavanje. Raspeće je bilo jedan reklamni plakat države: ovo se događa kada izazovete Rim. Stigli su oko 9 sati ujutro. Prije čavala Isusu je ponuđena mješavina vina sa smirnom ili žuči. Bio je to jedan primitivni narkotik, jedan tradicionalni čin milosrđa bogatih žena Jeruzalema da zamute osjetila i ublaže bol osuđenika. Isus je probao, prepoznao što je to i odbio. Zašto? Teologija sugerira da je želio zadržati svoju svijest netaknutom do kraja. Nije želio umrijeti drogiran niti sediran. Želio se suočiti sa smrću bistrog uma, pijući čašu patnje do dna, bez prečaca. Anatomija kliničkog užasa. Sada dolazimo do epicentra rimske brutalnosti. Ako je bičevanje bilo krvavi prolog, ono što se događa na Golgoti je remek djelo ljudske okrutnosti. Isus dolazi na mjesto pogubljenja, poznato kao mjesto lubanje, ali ovdje romantična naracija prestaje i počinje forenzički užas. Isusa nasilno skidaju s odjeće drugi put. Morate vizualizirati ovo. Tunika, zalijepljena za otvorene rane na leđima od suhe krvi, iz grušanog seruma, ne klizi glatko. Ona se čupa. Učinak je identičan skidanju suhog zavoja s jedne teške opekline, ali po cijelom tijelu. Krv ponovno teče, tkiva se ponovno trgaju, a živčani završeci ostaju izloženi zraku punom prašine i muha. Isus je bačen leđima na tlo. Njegova leđa u živoj koži udaraju o grubo drvo patibuluma, vodoravne prečke križa. Jeste li znali da umjetnost laže stoljećima o ovom trenutku? Tijekom 100 godina renesansni slikari su crtali čavle kako prolaze kroz Isusove dlanove. Ali moderna znanost i arheologija otkrivaju nam jednu mnogo zlokobniju istinu. Da su čavle zabili u dlanove, težina tijela bi rascijepala lumbrikalne mišiće i kožu. Isus bi pao s križa za nekoliko minuta. Rimljani nisu činili inženjerske pogreške. Oni su usavršili smrt. Znali su da čavao mora ući u zapešće. Točnije, u jednu anatomsku točku poznatu kao Destotov prostor, smještenu između karpalnih kostiju i radijusa. To je strukturno čvrsto mjesto, jedan čvor kostiju i ligamenata sposoban držati težinu jednog agonizirajućeg čovjeka u nedogled. Krvnik, jedan legionar stručnjak za praktičnu anatomiju, uzima jedan kovani željezni čavao. To nisu glatki industrijski čavli, to su četvrtasti, zahrđali, grubi vrhovi, dugi oko 13 do 18 cm. Čekić se podiže i pada. Ovdje počinje neurološki užas. Prolaskom kroz Destotov prostor čavao neizbježno zgnječi ili prereže medijalni živac. To nije jedan manji živac, to je jedan od glavnih komunikacijskih kabela ljudskog živčanog sustava. Jeste li ikada osjetili taj električni udar kada udarite lakat u kost smijeha? Pomnožite taj osjećaj s 1000. Sada zamislite da se taj udar ne zaustavlja. Medicina tu bol opisuje kao kauzaligiju.
To je jedna goruća bol, jedna tekuća vatra koja putuje od ruke, prolazi kroz ruku, dolazi do ramena i eksplodira u mozgu kao jedna kontinuirana munja. To je jedna bol toliko intenzivna da može uzrokovati nesvjesticu zbog neurogenog šoka. Oštećenjem ovog živca dolazi do jedne trenutne motoričke reakcije. Isusovi palčevi se nasilno kontrahiraju i zatvaraju prema dlanu. To je jedna trajna grčevita pandža. Nakon što su oba zapešća fiksirana, počinje manevar podizanja. Prečka, s žrtvom prikovanom na njoj, podiže se pomoću užadi dok se ne uklopi u vertikalni stup koji je već bio postavljen u zemlju. I ovdje se događa prva masivna strukturna trauma. Kada prečka padne u urez stupa, Isusovo tijelo naglo pada, zaustavljeno samo čavlima u njegovim zapešćima. Sila gravitacije čini svoj okrutni posao. Liječnici procjenjuju da su se u ovom trenutku Isusova ramena vjerojatno dislocirala, izvlačeći glavu Humerusa iz njene čašice. Njegove su se ruke istegnule najmanje 15 cm više od normalne duljine. Sada je to slomljeno tijelo, visi u jednom neprirodnom položaju. Konačno, stopala. Da bi ih pribili, vojnici su morali saviti koljena i okrenuti noge. Jedan jedini masivni čavao prošao je kroz oba rista, presjecajući duboke plantarne živce. Sada, Isus je figura obješena između neba i zemlje, jedna mapa žive boli. Ali najgore nije bol od čavala. Pravi stroj za istrebljenje križa je nevidljiv. Ples smrti. Postoji popularan mit da su žrtve raspeća umirale od iskrvarenja. To nije istina. Razapinjanje je, u svojoj suštini, spora i mučna smrt uzrokovana mehaničkom asfiksijom. Analizirajmo biomehaniku položaja. S rukama ispruženim u obliku slova Y i težinom tijela koja vuče prema dolje, Isusov prsni koš je u položaju maksimalne ekspanzije. Međurebreni i prsni mišići istegnuti su do krajnjih granica. To stvara zastrašujući fiziološki paradoks. Isus može udahnuti relativno lako, ali ne može izdahnuti. Njegova pluća se pune zrakom, ali položaj ruku blokira izlaz. Zrak ostaje zarobljen. Da bi preživio, da bi izbacio taj ustajali zrak i uzeo novi gutljaj, Isus mora uložiti aktivan, nadljudski napor protiv gravitacije. Ovdje počinje ono što forenzičari nazivaju plesom smrti. Da bi izdahnuo, Isus mora učiniti sljedeće. Mora se cijelom svojom težinom podići prema gore, oslanjajući se na čavao koji mu prolazi kroz stopala. To šalje udar nepodnošljive boli kroz uništene plantarne živce. Istovremeno mora saviti laktove i napraviti zgib, povlačeći se na čavlima u zapešćima. To reaktivira vatru kauzalgije u srednjem živcu, šaljući električne udare u njegovu lubanju. Podizanjem nekoliko centimetara, napetost u prsima se trenutno smanjuje, omogućujući mu da izdahne ugljikov dioksid i brzo udahne kisik. Ali mišićna iscrpljenost je trenutačna. Ne može se zadržati. Tijelo mu ponovno pada, visi sa zapešća, a ciklus asfiksije počinje iznova. Zamislite da to učinite jednom. Sada zamislite da to učinite 1000 puta. Ali postoji jedan sadistički detalj koji često zaboravljamo. Sjetite se njegovih leđa. Tih leđa koja je rimski flagrum pretvorio u mljeveno meso nekoliko sati ranije. Svaki put kad se Isus gura prema gore kako bi disao i spušta zbog iscrpljenosti, njegova gola leđa trljaju se o iverastu i hrapavu drvenu građu križa. Gore, dolje, gore, dolje. To je kao trljanje otvorene rane grubim brusnim papirom. Drvo se zabija u izloženo meso, ponovno otvarajući rane, stružući po stražnjim kostima rebara. Svaki udah nije samo mišićni napor, to je apsolutna taktilna tortura. Na kemijskoj razini njegova krv ulazi u krizu. Zbog plitkog i nepotpunog disanja, ugljikov dioksid počinje se nakupljati u njegovom krvotoku, stanje zvano hiperkapnija. Ugljikov dioksid se pretvara u ugljičnu kiselinu, čineći njegovu krv kiselom. To uzrokuje nekontrolirane grčeve mišića. Njegovi mišići, lišeni kisika i puni mliječne kiseline, počinju se tetanizirati. Postaju tvrdi kao kamen. Isus je zarobljen u tijelu koje postaje njegov vlastiti ukočeni grob, boreći se za svaku molekulu zraka, dok ga vlastiti metabolizam truje iznutra.
Smrt ga vreba, ali njegovo srce, snažno i mlado, još se ne želi predati. Agonija je dizajnirana da traje danima, ali nešto čudno se sprema dogoditi na nebu. Mrak u podne i vapaj napuštenosti. Dok se ova biološka bitka vodi u tišini, društveni je scenarij jednako brutalan. Iznad njegove glave Poncije Pilat je naredio da se postavi titulus, drvena ploča prekrivena gipsom. Natpis je politička rugalica i slučajna istina. Napisano je na 3 jezika, hebrejskom, latinskom i grčkom. Isus Nazarečanin, kralj židovski. Glavni svećenici, ogorčeni, zahtijevali su od Pilata: ne piši kralj židovski, nego da je on rekao: ja sam kralj židovski. Pilat, umoran od njihovih manipulacija i potvrđujući apsolutnu rimsku vlast, odgovorio je lapidarnom rečenicom: quod scripsi, scripsi. Bila je to vrhunska ironija. Pogansko je carstvo proglasilo teološku istinu cijelom svijetu. Dolje, podno križa, banalnost zla ide svojim tijekom. 4 rimska vojnika, ravnodušna prema patnji još jednog kriminalca, sjede i kockaju se. Dijele njegove malobrojne stvari. Isusova tunika, satkana od jednog komada, previše je vrijedna da bi se pocijepala, pa bacaju kocku za nju. Dok se oni mrak u podne i vapaj napuštenosti. Dok se ova biološka bitka vodi u tišini, društveni je scenarij jednako brutalan. Iznad njegove glave Poncije Pilat je naredio da se postavi titulus, drvena ploča prekrivena gipsom. Natpis je politička rugalica i slučajna istina. Napisano je na 3 jezika, hebrejskom, latinskom i grčkom. Isus Nazarečanin, kralj židovski. Glavni svećenici, ogorčeni, zahtijevali su od Pilata: ne piši kralj židovski, nego da je on rekao: ja sam kralj židovski. Pilat, umoran od njihovih manipulacija i potvrđujući apsolutnu rimsku vlast, odgovorio je lapidarnom rečenicom: quod scripsi, scripsi. Bila je to vrhunska ironija. Pogansko je carstvo proglasilo teološku istinu cijelom svijetu. Dolje, podno križa, banalnost zla ide svojim tijekom. 4 rimska vojnika, ravnodušna prema patnji još jednog kriminalca, sjede i kockaju se. Dijele njegove malobrojne stvari. Isusova tunika, satkana od jednog komada, previše je vrijedna da bi se pocijepala, pa bacaju kocku za nju. Dok se oni klade na njegovu odjeću, Isus izgovara prvu od svojih 7 posljednjih rečenica. I to je možda najrevolucionarnija rečenica u etičkoj povijesti čovječanstva. Usred boli srednjih živaca, s plućima koja gore od nedostatka zraka, Isus ne proklinje Rim. Ne viče osvetu na farizeje. Gleda svoje mučitelje i kaže: Oče, oprosti im, jer ne znaju što čine. Prekida ciklus krvi. Zaustavlja kotač karme. Nudi amnestiju ljudima koji mu zabijaju metal u tijelo. Ali tada se atmosfera drastično mijenja. Podne je 6. sat. Sunce je u zenitu nad Judejom. Iznenada svjetlost nestaje. Evanđelja govore da je nadnaravni mrak tetelesta je ta financijska pobjeda. 3 su sata poslijepodne. Isusovo tijelo je došlo do svoje apsolutne biološke granice. Acidoza je otrovala njegova tkiva. Srce mu otkazuje. Zbog hipovolemijskog šoka i ekstremnog napora, njegovo srce kuca frenetičnim ritmom, pokušavajući pumpati krv koja više nema kisika. Istovremeno, tekućina se počela nakupljati oko njegovog srca i pluća, komprimirajući vitalne organe poput hidraulične stezaljke. Isus zna da je kraj došao. Zna da se proročanstvo ispunilo. Traži vodu i daju mu ocat. Zatim skuplja posljednju rezervu kisika koja mu je preostala. Gura se posljednji put na čavlima u stopalima, podnoseći razdiruću bol da bi zadnji put ispunio pluća. Ne ispušta jecaj poraza. Svjedoci, poput Mateja i Ivana, inzistiraju na tome da je izdao velik krik. Krik pobjede. Tetelestai. Ova grčka riječ je temeljna. Ne znači samo gotovo je. U trgovačkim papirusima tog doba tetelestai je bila riječ koju su trgovci pisali na potvrdama o porezu ili dugovima kada je plaćanje bilo završeno. Znači, plaćeno u potpunosti. Ili dovršeno je. To nije glas žrtve. To je glas platitelja koji je upravo podmirio beskonačan dug. Duhovna transakcija bila je potpuna, a onda, s mirnoćom koja je u kontrastu s nasiljem trenutka, šapuće: Oče, u tvoje ruke predajem duh svoj.
I izdahnuo je. Dragovoljno je preminuo. Nitko mu nije oduzeo život. On ga je predao. U tom preciznom trenutku fizički je svijet reagirao. Matej prenosi potres. Stijene su se raspukle. Ali najznačajniji događaj dogodio se nekoliko stotina metara dalje, u slavnom Jeruzalemskom hramu. Unutar hrama, odvajajući svetinju od svetinje nad svetinjama, nalazio se masivni veo. Prema povjesničaru Josipu, taj je veo bio 18 metara visok, 9 metara širok i debeo kao dlan. Bio je toliko težak da je 300 svećenika bilo potrebno za manipulaciju njime. Bio je to fizička barijera između grešnog čovjeka i svetosti Božje. U trenutku kada je Isus umro, taj se veo razderao. Ali nije se razderao odozdo, kao da ga je netko prerezao. Razderao se odozgo prema dolje. Simbolika je bila zastrašujuća za vjersku kastu. Sam je Bog razbio barijeru. Sustav životinjskih žrtava je završio. Pristup božanskom više nije bio ograničen obredima ili svećenicima, bio je otvoren kroz slomljeno tijelo tog čovjeka na križu. Udarac milosti i tišina groba. Židovskim vođama se žurilo, sunce je zalazilo i sabat je počinjao u sumrak. Židovski zakon zabranjivao je ostavljanje tijela izloženih tijekom svetog dana. Zamolili su Pilata da ubrza smrt osuđenika. Rimski vojnici tada su pristupili brutalnom crurifragijumu. Koristeći masivan željezni malj, vojnici bi brutalnom silinom udarali pod koljenice raspetih. Cilj je bio slomiti kosti nogu. Zašto? Sjetite se mehanike disanja. Da bi disala, žrtva se mora odgurnuti nogama. Ako slomite noge, žrtva se više ne može podići, gubi svoju potpornu točku. Sva težina visi na rukama, prsa se blokiraju, a smrt gušenjem nastupa za nekoliko minuta. Učinili su to dvojici lopova s Isusovih strana. Zvuk lomljenja kostiju morao je biti mučan, praćen grgoljenjem konačne asfiksije. Ali kada je vojnik došao u sredinu, do Isusa, zastao je. Vidio je da je već preminuo. Glava mu je pala, prsa su bila nepomična. Nije bilo potrebe lomiti mu noge. Međutim, da bi ispunio rimski pravni protokol i osigurao da nije duboka koma ili nesvjestica, vojnik je podigao svoje koplje. Preciznim i profesionalnim udarcem zabio je koplje u Isusov desni bok, usmjeravajući ga prema gore, probijajući pluća i dosežući srce. Ivan, jedini učenik koji je imao hrabrosti biti podno križa, opisuje medicinski zapanjujuće precizan detalj za to doba i odmah iziđe krv i voda. Moderna medicina to jasno objašnjava. Krv je dolazila iz desne pretklijetke srca. Voda je zapravo bila perikardijalna i pleuralna tekućina nakupljena zbog traumatskog stresa i zatajenja srca. To je konačni forenzički dokaz. Isus nije umro samo od asfiksije. Umro je, doslovno i medicinski, sa slomljenim srcem. Ali priča ne završava lešom u smeću. Obično su raspeti bacani u zajedničku grobnicu, gehenu, da ih pojedu divlji psi. To je bio dio kazne, uskratiti im časni pokop. Ali ovdje se događa nešto neočekivano. Dvojica bogatih i moćnih ljudi, članovi Sinedrija koji su tajno vjerovali u Isusa, Josip iz Arimateje i Nikodem, izlaze iz sjene. Riskiraju svoj ugled i društveni položaj, odlaze Pilatu i traže tijelo. Pilat, iznenađen što je Isus tako brzo umro, provjerava smrt s centurionom i predaje leš. Bio je to brz pokop. Nije bilo vremena za pranje tijela, niti za potpune rituale žalosti, jer je sunce zalazilo i sabat je počinjao. Pažljivo su spustili tijelo, vadeći čavle koji su zagrizli njegove kosti. Zamotali su ga u fino platneno platno i prekrili s oko 30 kg aromatičnih začina koje je donio Nikodem. Bila je to količina začina dostojna kralja, a ne kriminalca. Položili su ga u novu grobnicu, uklesanu u živu stijenu, smještenu u obližnjem vrtu blizu mjesta pogubljenja. Naposljetku navalili su velik kamen u obliku diska na isklesanu stazu, zapečativši ulaz. Kamen je težio između 1 i 2 tone. Kako bi osigurali da nitko ne ukrade tijelo i lažira uskrsnuće, vjerski su vođe zamolili Pilata da osigura grob. Postavljen je rimski pečat, uže s voskom i carskim amblemom. Kršenje tog pečata značilo je automatsku smrtnu kaznu. Osim toga, ispred stijene postavljena je straža elitnih rimskih vojnika. Sunce je zašlo. Tama je prekrila Jeruzalem.
Hladno i beživotno tijelo čovjeka koji je tvrdio da je Bog ležalo je u tami kamene pećine. Svijet je utihnuo. Činilo se da je zlo pobjedilo. Nasljeđe krvi. Raspeće Isusa iz Nazareta prema bilo kakvoj logičkoj ili povijesnoj analizi trebalo je biti apsolutni kraj priče. Trebalo je biti zaboravljena fusnota u administrativnim arhivima provincije Judeje. Još jedan lažni mesija, još jedan židovski pobunjenik slomljen učinkovitom i nemilosrdnom mašinerijom Cezara. Njegovi sljedbenici, skupina uplašenih ribara i poreznika, trebali su se razbježati, posramljeni što su 3 godine svog života posvetili čovjeku koji je završio gol, ponižen i mrtav na prokletom drvetu. Logika nalaže da je pokret trebao umrijeti s vođom. Ali dogodilo se nemoguće. Ta smrt nije bila točka. Bio je to duhovni veliki prasak. 3 dana kasnije grobnica je bila prazna. I ti isti kukavički ljudi koji su pobjegli tijekom pogubljenja, odjednom su izašli na ulice Rimskog carstva spremni umrijeti, mučeni i obezglavljeni, proglašavajući da su ga vidjeli živog. Nitko ne umire za laž za koju zna da je laž. Nešto se dogodilo što je promijenilo strukturu stvarnosti. Razmislite o tome na 1 sekundu. Aleksandar Veliki, Julije Cezar, Napoleon, ljudi koji su osvojili svijet mačem, vojskama, sirovom snagom. Njihova su se carstva fragmentirala i nestala u prašini povijesti onog trenutka kada je njihovo srce prestalo kucati. Isus je osvojio svijet križem. Njegovo je carstvo istinski počelo nakon njegovog posljednjeg uzdaha. Križ, najodvratniji objekt antičkog svijeta, rimski ekvivalent električnoj stolici ili smrtonosnoj injekciji, ali gore, jer je bio javni spektakl sramote. Alkemijski je preobražen. Taj instrument mučenja postao je najprepoznatljiviji simbol nade, ozdravljenja, filantropije i ljubavi na licu zemlje. Krunimo njime naše crkve, nosimo ga oko vrata kao nakit, stavljamo ga na grobove naših voljenih kao obećanje života. Povijest ljudskih civilizacija je povijest ljudi koji su pokušavali biti bogovi, gradeći piramide, slavoluke i nebodere za svoj vlastiti ponos. Priča o raspeću je priča o Bogu koji je postao čovjek i sagradio spomenik svojoj poniznosti koristeći drvo, čavle i svoju vlastitu krv. Danas, usred 21. stoljeća, sa svom našom tehnologijom, našom umjetnom inteligencijom, našim svemirskim putovanjima i našom digitalnom bukom, svijet se kronološki i dalje vrti oko smrti tog židovskog stolara. Svaki put kad pogledate datum na svom telefonu, svaki put kad potpišete dokument, prepoznajete da se povijest podijelila na 2 dijela, prije njega i poslije njega. Muka nije samo priča o forenzičkoj boli ili antičkoj tragediji. To je radikalno svjedočanstvo o tome dokle ljubav može ići kada odluči suočiti se s apsolutnom tamom kako bi spasila ono što je bilo izgubljeno. Glasovi mučitelja su utihnuli, Pilat i Cezar postali su prah ruševina. Hram je uništen kamen na kamen 70. godine poslije Krista. Ali poruka čovjeka koji je umro šapćući oproštenje i dalje odjekuje nepokolebljiva u svim kutovima zemlje. Grob je zatvoren u petak pod težinom kamena i autoritetom Rima. Ali priča, kao što dobro znamo, priča je tek počinjala.